2018. godina penzionerima u Bosni i Hercegovini je donijela dugo očekivano povećanje penzija, no novi zakon o piju kojeg su tako dugo čekali, posebno oni sa najnižom penzijom, dočekali su razočarani, jer im je mjesečno primanje poraslo tek za 22 marke. I dok su se penzioneri oporavljali od šoka, uslijedio je novi, a pogodio je sve BH građane. Odmah sa prvim danom drugog mjeseca na snagu je stupio zakon o akcizama, zbog čega je 2018. godinu obilježilo i nekoliko poskupljenja cijena goriva, ali i naglog raste cijene autoplina, koji je sa 0,70 konvertibilnih maraka skočio na 1,26 konvertibilnih maraka. Tako se preko leđa građana u državnom kasu slilo čak 414 miliona maraka, koje ni dan danas nisu raspoređene, jer vlasti još uvijek nisu našle zajednički jezik ni način da ih rasporede. Sredina februara ove godine bila je izrazito stresna i za političara u najmnogoljudnijem kantonu. 17. februara održana je vanredna sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona na kojoj je smijen tadašnji premijer kantona Bego Gutić, a na njegovo mjesto postavljen je dotadašnji do i ministar financija Jakub Suljkanović. Na vanrednoj sjednici razdvojene su i neka od ministarstava, a i pojedini ministri su smijenjeni. Dotadašnju stranku demokratske akcije u Tuzlanskom kantonu zamijene branila je novoformirana stranka Pokret demokratske akcije. Problemi demobilisanih boraca u Bosni i Hercegovini nisu izostali ni ove godine. Zbog njihovog nerazjašnjenog statusa, borci su u martu ove godine širom države organizovali proteste. Jedan od najvećih protesta zabilježen je u Tuzlanskom nasilju Šički brod, kada su borci na četiri dana blokirali petlju koja povezuje nekoliko općina u Tuzlanskom kantonu. Osim boraca godinom koja je iza nas, nezadovoljni su i pojedini Tuzlaci sa kojima smo razgovarali. Je vam ko rekao da je bila dobra? Možda jedino ovi poličari, mafijaši i to njima dobra bude uvijek, a nama da Bog da. Nikakva. Penzioner nema šta to odlučivati, što je tu u mojim. Iskreno reći, nikakva, apsolutno. Vlast je ista, možda i gora nego prošla. Pa meni je dobro. Ja, ja govorim u svoje ime, jer ima malo i djeca mi pošaljuju sa strane, od tuda, tako da sam ja, hvala dragom Bogu, zadovoljan. Iako su pregovori zbog kojih su i Turci došli u Bosnu i Hercegovinu i Srbiju trajali mjesecima, krajem jula poslanice Državnog parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine usvojili su predlog da trasa budućeg puta od Sarajeva do Beograda ide preko Zenice, Žepča, Tuzle, Brčkog i Bijeljine. Osim po obilnim padavinama koje su nekoliko puta izazvale poplave u nekim dijelovima Tuzlanskog kantona, kraj ljeta sa ove godine ni po čemu posebno ne izdvojio. Razlog tome su vjerovatno velike pauze i godišnji odmori zbog kojih političari ne održavaju sjednice tako često. S druge strane, početkom ljeta 2018. godine u Bosnu i Hercegovini počelo ulaziti sve više migranata. Prema podacima službe za poslove sa strancima u Bosnu i Hercegovini ušlo je oko 20.000 migranata tokom ove godine. Trenutno stanje se procjenjuje na 4.000 do 5.000 migranata koji se nalazi na području naše zemlje, a od kojih se oko 2.500 nalazi u Unsko-Sanskom kantonu, zbog čega su građani u ovom kantonu održali i proteste. Iako nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine nije učestvovala na svjetskom nogometnom prvenstvu u ovoj godini, selekcija koju predvodi Robert Prosinečki napravila je zapažen rezultat. Tako se Bosna i Hercegovina nakon utakmica u B ligi nacija plasirala u A ligu, odnosno u društvo 11 najboljih reprezentacija Evrope. Naša reprezentacija će tako biti jedina od balkanskih selekcija koja će igrati u A ligi nacija. Početak jeseni ove godine obilježila je predizborna kampanja nakon koji su uslijedili opći izbori koji su stanovnicima Bosne i Hercegovine donijeli nova tri člana predsjedništva. Osim Dodika Džaferovića i Komšića, nova vlast birana je u federaciji i u kantonima u kojima još uvijek nije formalno raspoređena. Pa tako u sljedeću godinu ulazimo bez zvanične pozicije opozicije u skupštinskim klupama, ali i sa praznim ministarskim foteljama. A šta nasto u novoj 2019 godini očekuje osim već najavljenih poskupljenja cijena nabirnica i cigareta i novih nameta, tek ćemo saznati. Do tada mi vam želimo da bude bolja od 2018.